vladati rejonom Boković i južnim dijelom sela Tolica, a u narednom zadatku u Sarajevska specijalnom brigadom Istočno-Morskog korpusa specijalnom brigadom Srpske Republike Krajine ovladati rejonima sela Tolica i selom Donja Mahalac i izbiti na rijeku Savu u širem rejonu Struge. Razmjestite u širem rejone sela Tolica u gotovosti zagrožene prema razvoju situacije. Podržava KAV-3 prema zahtjevu KN u selu Obudovac. Borbena grupa 1 sastava prva okopna brigada i prvi divizion prve mješovite protivokopne artiljerijske brigade uvoze rezerve ostaje u rejonu borbene grupe 1 u selu Litnica. Jedan kroz prve mješovite protivokopne artiljerijske brigade u rejonu svojih pojeznih zada Sviti Sotolovski grad. Angažovanje na sprečavanje eventualnog protiv napada na svom pravcu upotrebe i prema razvoju situacije. Podrška. Formirati KAV-3 sastava, drugi divizion trećeg MAP-a, vod višestrelnih bataša raketa, vod topova 130 mm baterija, 122 mm D30 iz prve okopne brigade. Komandant KAV-a, komandant drugog diviziona trećeg MAP-a vrši podršku svih jedinica po zahtjevu sa prioritetom na specijalnim brigadama, znači i CSB-a. Pozorničko određenje jedinice, pozorničko određenje lokalne na pozorničku bazu zbijanja. Povremeno iz druge krajiške lake brigade, povređene iz druge krajiške lake brigade i druge poštanske brigade transportovati Sanđelsku stanicu Bosanski Šamac, a i 16. brigadu Sanđelsku Brčku, a i specijalna brigada u Sanđelsku stanicu Modrića. Komandne operacije, komandne IKM Istočno-Morskog korpusa sela Donji Žabaj. Svim počinjenim jedinicama i KAV-3 su postavili tržišne veze do komandnih mjesta svih brigada. Ja sam vam zadatak prošao ovo taksativno, detaljnu odluku i zapovijed komandne brigade ću saopštiti danas po porastu odobrenja, večeras, a komandanti bataljona sutra ujutro toku komandantskog viđanja. Tako da se sledeće time šta, kako, sva pitanja ćemo riješiti komandantskog viđanja. Osnovna zamisao za izvršenje ovog zakona, to možete zapisati, je sljedeća. Izvršiti pokret jedinica brigade iz sadašnjeg rejona rasporedu izložaka na liniju razvoja dato po zadatku, organizovati napad duž komunikacije selo Kerezic, selo Bok, selo Tolica, selo Domarjevac. Sa zadatkom u sadejstvu sa specijalnom jedinicom milicije Srpske Republike Krajina i specijalnom jedinicom milicije Istočno-Bosanskog korpusa razbiti ustaško-muslimanske i druge snage na pravcu napada, u bližem zadatku ovladati linijom selo Bok, u sljedećem južnim dijelom sela Tolica i u narodnom ostatku sela Tolica, selo Donja Mahalac. Težište napada imati u zahvatu komunikacije koje sam malo prije naveo, borbeni poredak u liniji sa rezervom, prvoj liniji će snage 2 bataljona, bataljon 1 bataljon u rezervi. Gotovost za napad
kao što je zakon 06.00.27. Gotovo stvar dođenje jedinica. Za pokret svakog će u odnosu, vjerovatno sutra navike. Komandno mjesto kao što je nazivno selo Obudovac, komandno mjesto bataljona prema odnosu. Posle odobravanja, a komandno bataljona toliko sutrašnjih dana komandno ostala pitanja što treba je riješiti komanda bataljona u 15 dana. Normalno, zajedno sa vanima koji je zgrade, sve ovo pitanje kako se sami sebi spatati. U nivou komanda bataljona, u nivou komanda zgrade. Toliko današnjih dana, sad poslije ovog sastanka pa nadalje, treba nastaviti sa realizacijom onih započetnih poslova i zadataka koje smo imati na regiji. U okviru toga treba prije svega izvršiti formiranje i borbeni razvoj svih jedinica. Kako da se mi uraditi. Sad se zna srčno, precizno i jasno. U okviru voda odrenja, struke je kako se već formirati, ali da ne bude da ide vod struke, ne zna se. To su odrenja i koje su struke unutar voda, unutar treba. Drugo, da se izvrši smotra i čišćenje na odbranje. Govorimo nam branje kako neke ljudi koji delira, ako mi govorimo gostiti, tako dalje. Smotra, pregled, kompletiranje. Dalje, da se izvrši smotra municije. Podjela municije dok su strašni dana. A dok su današnji dana samo srpski nešto dana. Znači, podjela municije na ruke, da se izvrši dok su strašni dana. Kako na koji način da se izvrši municije jedan na koji ne treba puno, kao što vidite ovdje, sad nismo neko ovdje radne neke situacije, oko spavanja, da vidite da su spavati praktično noć i sad nadate ćemo već znati tome neko sad stvaranje ovdje uslova, funktora i tako nešto. Bitno je da se ljudi sačuvaju stvarnoće, da ljudi se dobro odmore, slobodno im savjeti ovo, ono što sam jučer rekao, obećavam sam to da krv što manje, da već sentim. Biće napora, biće instrument u smislu da može psihički, da na toj liniji da se zaustavimo, po smjerama da se tu odmori, prespava sve što kako treba da se stopi, da se ide dalje na bolnicu stvari. Ali se mora ljudima vidjeti da je gledati. Voda, najveći problem, i tutorica, i plaća, i jednica, šta stavite. U svojoj parku je na svega skidani. Pa stvarno ima nešto tu na tu rezervu u tom plaćom vode. Stvarno kad dođemo, samo na to sve svom pacilu. Evo ovdje gleda. Samo da se prepuje samo puni punari, stoke, zadrvani prepali i tako da. Ne znam da se kreće, samo šta kao da se danas postavljeni narod dotera niko i okuta. Zategni ulegi srednji dotera okuće, stopa leć. I ostalo, znači u smislu borbenog jačanja ljudi. Dalje, molim vas, u toku današnjeg dana, da se održe sastan sa svim vojima, sa ljudima, bez ikakvog obećavanja nečeg lijepog. Jer ovo će biti strašna muka. Moramo sad da mi praktično realizujemo zadnju fazu ofenzive i izgonimo ovu bazu odavde i stvaramo novu granicu.
i da će tu biti strahovito skoro, tu neće biti jednog trenutka milosti i ljudi moraju biti na to spremni. Na to spremni. Skrenite, molim vas, ljudima u okviru tih sastanaka ponovno pažnju na krajnje borbeno ponašanje. Da nam se ne desi da izgubimo čovjeka zbog neke lakomizlenosti, zbog toga što voli koloda da gleda, što požuri da otvori frižider da ima šta u njemu. Ja se izvinjam što govorim milici, ja to govorim svim borcima i sebi što govorim. Frižider da ima šta u njemu, a unutra nastavljena tempirna mina, čovjek pogine, da ne gleda šta ima u ormaru, pošto se desilo u Topolinama. Otvori ormar, unutra ustaš, čeka je zapala po njemu. I sad je čega. Pustimo sad je stvar. Da molim vas ljudi, da budemo na nivou svoje uniforme, unosimo, pustimo, nikad se niko nije na uživo. Opet izvijamo, da govorim ono ljudi. To može biti mnogo pogleda. Da dozna, samo svaka viskija, stigne, podete vladu, samo ovo, samo ovo. Tu, molim vas, zaista ljudima da ostanu na nivou svog srca i opet kažem, da kad ovo završimo, da se sa pjesmom vratimo u Banja Luku i djeci se vratimo oževe i stvarne koristi. A ne da poginemo, pa se mota na sredstvo da poginemo, ko da je slika gdje mi možemo. Dalje okvir tih sastanaka treba se dogovoriti nekom načelu, nekom visokom konkretno borbeno. Kako sad? Ako jedan ko ide tamo, onda mi ide ovim strašnim, ovo ide leta. Dok ja predstavljam ti me podržavaš. Ti me štitiš. Koji je najbolji snajperista, daj mi to uzme pušku koju možda skida. Sve što se pojavi, skidaj. Praviti spaljevinu, praviti psihički pritisak, onda ovo ludi ko se ludio na glasu. Kad mu zapavim prije vikendice, one 3, pa kad počeo svoj jajka da uzima, onda on drugčije biti. To su ostalo ljudi, ali su danas. Neće biti nikakve milosti, neće upraviti nikog genocid, ali ćemo razvijeti i sve. I opet skrenite pažnju ljudima da paze na svoje živote, da paze na svoje živote i života onog desno i levo. Ako on napada na ti, brate, vidi da ovaj kolega mu ugrožen, onda nekomu